Kretanje vitalnih demografskih parametara u periodu 2008-2018. Godina pokazuje negativne trendove. Analizirajući odnos nataliteta i mortaliteta na području Tuzlanskog kantona, registrovane stope vitalnih pokazatelja ukazuju na negativan prirodni priraštaj od minus 1,4 promila. Stopa nataliteta za područje Tuzlanskog kantona u 2018. godini iznosila je 8,46 promila. Najniža vrijednost nataliteta registrovana je u Sapni 4,74 promila, a najviša u Gračanici 10,39 promila. U 7 općina registrovane su stope niže od prosjeka kantona. Vrijednost stope mortaliteta se kreće od 6,80 promila u Sapni do 12,21 u Tuzli. Stopa mortaliteta za kanton iznosila je 9,85 promila. Dakle, stopa prirodnog priraštaja za Tuzlanski kanton iznosi minus 1,39 promila i u većini opština je bila negativna. Analiza zdravstvenog stanja stanovništva Tuzlanskog kantona, indikatori zdravlja u 2018. godini, ukazuje na vodeće uzroke umiranja, odnosno oboljevanja. U pogledu zastupljenosti grupa oboljenja u strukturi uzroka smrti, bolesti cirkulatornog sistema učestvovali su sa 48,43%, a maligne neoplazme sa 23,33%. Vodeći uzroci oboljevanja registrovani u primarnoj zdravstvenoj zaštiti su akutne infekcije gornjih disanih puteva, povišeni krvni pritisak, šećerna bolest, dorzopatija te akutni bronhitis i bronhiolitis. Od ukupnog broja ostvarenih liječenja u bolničkim kapacitetima, liječenja oboljenja cirkulatornog sistema zauzimaju prvo mjesto sa učešćem od 15,6%, slijede oboljenja organa za varenje sa 9,8%, a na trećem mjestu su maligne neoplazme u procentu od 9,2% u ukupnom broju ostvarenih liječenja. Prema podacima iz analize u zdravstvu Tuzlanskog kantona trenutno je zaposleno 5110 radnika. U 2018. godini, a u odnosu na 2017. registruje se povećanje broja doktora medicine, smanjenje broja doktora medicine i specijalista, povećanje ukupnog broja doktora stomatologije, smanjenje stomatologa specijalista, povećanje magistara farmacije i zdravstvenih tehničara visoke stručne spreme. Sa druge strane, registruje se smanjenje broja zdravstvenih tehničara više i srednje stručne spreme. Porodična medicina na području Tuzlanskog kantona se organizuje u skladu sa reformskim trendovima. U 2018. godini ugovoreni timovi porodične medicine su registrovali 386.697 osiguranih lica, što je 90% od ukupnog broja osiguranih lica Tuzlanskog kantona. Analiza je pokazala da i tokom 2018. godine nije dostignuta zadovoljavajuća pokrivenost većim brojem vakcina iz obaveznog programa imunizacije, kako kod ciljne grupe planiranih obveznika, tako i kod djece starijih nevakcinisanih dobnih skupina. Prevalenca tuberkuloze u Tuzlanskom kantonu ima tendenciju pada, iako se TBC uz varičele, enterokolitis i šugu i dalje ubraja među vodeća zarazna, odnosno parazitarna oboljenja na našem području.